Oblaci koji su uslovljavali padavine narednih sati smeštaju se istočnije ka Crnom moru. Raste vazdušni pritisak pa se u Srbiji očekuje razvedravanje pretežno sunčano i toplije vreme prognozirano je za dan pred nama. Stizaće ova toplija vazdušna masa iz Sredozemlja. Sve do sredine naredne sedmice gotovo letnja temperatura od 25 do 30 stepeni. Ujutru u Srbiji hladno po kotlinama i dolinama reka Magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Samo na severu Vojvodine popodne prolazno na oblačenje, ali bez padavina. Jutarnja temperatura od 8 do 13 stepeni. Najviša dnevna od 20 do 26 stepeni.